Tara Simov progovorila je danas o 50.000 evra kojim je reper Nenad Aleksić platio njenu kaznu za diskvalifikaciju iz Zadruge 4 i njihovom trenutnom odnosu. Povodom ove situacije na svom Instagram profilu oglasio se i njen bivši reality drug Marko Đedović. On je iskoristio ovu priliku da podrži Taru, iako nisu zakopali ratne sekire. Hajde da budemo iskreni, Tara nema dug prema Ša, jer nije ni tražila, niti je koliko poznajem bila za to da plati. Meni je Ša rekao da bi to uradio i da jesu i da nisu zajedno, jer se osjeća odgovornim za dešavanja. Kako god je Tara, što se ovoga tiče je u pravu. Uvijek sam se služio istinom, pa ću i sada, napisao Đedović na svom Instagramu.